Mašo, gde si Maškić? Maso. Šta? Šta? Gde si Maso? Maske mali, maske mali. Maske mali, maske mali. Mašo! Mašo! Šta radiš tu, jeli? Šta radiš tu, Maso? Maso! Maso! Malena, mala devojčića, mala. Mašo! Maske! Mašo! Maso! Maso, Maso! Malena! Mala Maso, mala Maso, mala Maso. Mali maske moj lepi. Maškice! Mašo! Šta ti piše to na majici? Šta ti piše? Šta piše tu? Da vidimo. Mama me voli. Je li maske? Mašo! Pa kaži nešto, ajde. Hoćeš? Ajde da se nasmeješ malo. Ajde, Mila. Je li? Maso! Maso! Maškić? Ajde jedan pozdrav Srbima u otadžbini. A? Hoćemo? Ej, Mašo! Maske! Mašo! Mašo, lepa moja. Lepa moja devojčica, lepa moja Maša. Lepa Maša, javi se mama. Lepa Maša. Halo? Lepa Maša. Evo, otvara ti. Lepa Maša, lepa. Lepa devojčica. Hoćeš da siđeš dole ili... Bilja? Nema potrebe, sačekaj se ispred lifta. Ćao Maške. Ćao. Ćao ljubavi. Ajde imamo gosta. Pružimo ruku. Inače